Dobar dan. Svaki dan. Evo, hvala lijepo. Koji ubacio, hvala mu, ko nije red je da ubaci malu nagradu za... Evo, to je neki red. Ko ubaci u šešir da dobije bolje mjesto. Jer puno njih čeka da vidi to besplatno. A ne možemo ništa na silu. Sve ide dobrovoljno. Nije na moranje, to je vaša odluka. Gledati to, a ne obasti, nagradu, to je loša sreća. Dobar dan.